Poštovani gledatelji, dobrodošli u Identitete. Danas posebnu pažnju posvećujemo nacionalnim manjinama koje žive na području Republike Srpske. Gost identiteta je Franjo Rover, predsjednik Saveza nacionalnih manjina Republike Srpske i istinski borac za prava manjina. Dobrodošli u našu emisiju. Dobrodošli u Sarajevo. Dobar dan i bolje vas našao i dobar dan svim gledalcima BHT. Rođeni ste u Prnjavoru, živite u Prnjavoru gdje, kako ga zovu, mala Evropa. Kako ste zapravo dobili ovu titulu istinski borac za prava nacionalnih manjina? Pa vidite, ja ne bi se složio istinski borac. Svak se bori za svoja prava, tako i mi. Ima nas više. Vi se borite mm. na više polja, pa Naravno. da upoznamo naše gledatelje kako je tekao taj put i koje sve aktivnosti sprovodite i funkcije koje obavljate. Puno je toga, ali u kratkim crtama. Naravno, ja sam uh, rođeni prnjavrčan, po nacionalnosti italijan. Prnjavor i mala Evropa dobije epitet po tome što je nekada 23 nacije živo u Prnjavoru a danas 13 nacija. I danas po popisu stanovništva, zadnjim popisu stanovništva 2013. kojeg ne priznajemo niko, 10% nacionalnih manjina živi u Prnjavoru. Ja bih rekao da mnogo više živi. Kad kažem ne priznajemo popis zadnji, više imamo porodci Italijana, Italijana nego što ima popisano u BiH. Zato kažem da ne priznajemo to. Dobro, za prava pripadnika nacionalna manjina, ništa ne tražimo što ne imamo pravo. Samo onoliko koliko imamo pravo. Mi imamo izvanredne zakone što stiče nacionalna manjina na nivou Bosne i Hercegovine, pa identiteta, entiteta, identični zakoni, samo da se sprovode i dovoljno, ništa više ne treba. Mi imamo e, najgori ustav na svijetu, Bosna i Hercegovina ima najgori ustav na svijetu. E, iz razloga gdje meni kao biraču je dozvoljeno da biram, a mi nije dozvoljeno da kandidujem. Ja sam građan proinstne Bosne -Hercegovine. Ali je i Hercegovine. Da li to je uzrok zašto na popisu stanovništva se drugačije predstavljaju nacionalne manjine? Tačno tako. Tačno tako. Na popisu stanovništva, rek'o vam da ja nisam popisan. Evo ja sam tu, a ne vodim se kao građan Bosne i Hercegovine. Moja porodica nije popisana. Iz revolta nekog dosta nacionalna manjina se nije popisala. I s pravom kažemo da ja tu imam običaj reći i uvijek otvoreno govorim da zadnji popis stanovništva je tih i genocid na nacionalnim manjinama. Iz razloga što moje djete se nije moglo popisa kao građani BH zato što je bio na prvenom radu u Austriji ili mnogo, mnogo imamo takvih slučajeva gdje se nije mogo, to je smišljeno urađeno ne samo protiv nacionalnih manjina, nego i konstitutivni narod isto ima problem. Dalje kad kažem e, borat za prava pripadnika nacionalnih manjina, imao sam čast da budem vijećnik, odbornik u opštinskom manjinu, u opštinskom vijeću u opštini Prnjavru 2002 i U tom periodu pokrenuli smo festival nacionalnih manjina Mala Evropa. I do dan danas taj festival ide i radimo. Vi ste zapravo utemeljitelj tog festivala. Tako, jedan od osnivača. I naravno imamo i svoju ekipu ljudi koji želimo da prezentujemo javnosti ono što mi radimo. Običaje, jezik, kulturu, kuhinju, sve što radimo poslije toga ne, nacionalne manjine ne rade samo na prezentaciji svog identiteta. Mi radimo na prekograničnoj saradnji. Ta prekogranična saradnja je se jako dobro odrazao u Prnjavoru. Opština Prnjavoru je jako dobro profitirao na tome. Moje, moje udruženje Italijana preko asocijacije Tretina u svijetu pokrenuli smo zajedno s opštinom projekat Povelić, odnosno Vodovoda, za sjeverni dio opštine koji je danas pokrio i Prnjavor grad i sjeverni dio opštine. Tako gdje smo imali puno problema oko snabdivanja pitkom vodom, tako da smo to danas riješili. A to je sve saradnja udruženja Italijana sa svojom matičnom zemljom i sa autonom pokrenom Trento gdje smo dobili donaciju 550.000 eura nepovratnih sastava i krenuli sa projektom. O vodu projekt... brinuli ste i za vatru, pa ste i vatrogasno društvo. Tačno, Posle toga smo pokrenuli da napravimo vatrogasno društvo. Međutim, izgradili smo izgradu koja nije još opremljena, ali međutim opština Prnjavor je već izgradila vatrogasno društvo sasvim dobro, dovoljno. Tako da mi sada razmišljamo da Udruženje Italijana napravi od te izgrade još je proširi jedan starački dom, odnosno dom za starce, jer danas je to potreba svima pa i nama. I sada pregovaramo sa provincijom Trento opet u Italiji. E, projekat je težak oko pola miliona eura. Tako da i opet tražimo donatore, opet tražimo provinciju, opet je preko granična saradnja i mi ćemo to završiti. To će biti, bit će u vlasništvu udruženja Italijana, a bit će na koli svim građanima. To je najbitnije. Mi e, ne gledamo, nacionalne manjine ne gledaju ko je, kakav i s kim je. Mi dijelimo svi sudbinu. I vi, i ja, i svi mi, građan Bosne i Hercegovine, dijelimo sudbinu takvu kako imamo. Samo želimo prezentovati e, e, svoj javnost i s kime živimo. Znači, ovdje postoji suživot. Malo se za to zna van granica Bosne i Hercegovine. E, da svi živi i šire suživot kao nacionalna manjine, mi bi imali najbolju državu. Mi bi bio Švicarska i mala Evropa, kako se zove upravo ta, ta manifestacija. Kako zapravo izgleda evo, život u, Prnjavoru i da ne možda da opišete kako izgleda i ta manifestacija, jer ona oslikava zapravo život. Pa ja vjerujem da se javnost Bosne i Hercegovine imala priliku da vidi na malim ekranima. Imaju i na sajtovima eh, Savjeza nacionalna na Republike Srpske i sigurno su mogli da vide prezentaciju eh, odnosno kako, taj, kako mi organizujemo festival nacionalnih manjina. Festival nacionalnih manjina je zamišljen da promoviše kulturu, običaje, jezik, tradiciju a, nacionalnih manjina, kuhnju naravno, ali je zamišljen da mi promovišemo suživot na ovim područjima. Na festivalu nacionalnih manjina je veliki broj i naroda, i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka. Sve nacionalne manjine. To je jedan pokazatelj da mi možemo zajedno. To je jedan pokazatelj da smo zajedno jači i da negodamo, mi u manjinama negodamo na politiku. Nas politika ne interesuje, nas interesuje naš identitet. Ponavljam uvijek, mi samo tražimo nauku, koliko imamo pravo, ništa više. Kada je u pitanju Republika Srpska, vi ste predsjednik Saveza za nacionalne manjine. Najveći broj pripadnika nacionalnih manjina živi na području Republike Srpske. Na koji način unaprijediti njihova prava i koja to prava oni danas imaju, a nisu imali do sad? Savjez nacionalnih manjina Republike Srpske je osnovan 2003. godine. 2010. godine je postao proglašen u odruženjima, odruženjima od javnog interesa za vladu Republike Srpske i A taj jedan put je bio potežak put da izbijemo to sve. Savjez nacionalnih manjina Republike Srpske je jedinstven savjez u Bosni i Hercegovini. E, meni je žao što ne imamo partnera u federaciji. Žao mi je što ne imamo savjeza nacionalnih manjina federaciji. Pokušavali smo svojim kolegama u federaciji pomoć i uvijek smo tu da pomognemo da osnujemo savez nacionalnih manjina federaciji kako bih mogli napraviti savjez nacionalna manjina Bosne i Hercegovine. Savjez nacionalna hmanjina RSA je se izborio u zakonu. Znači, u zakonu stoji imenovanje Savjeta nacionalna hmanjina Narodnoj skupštini. Savjez imenuje, a Narodna skupština izglasava. Nikad se nije desilo da Narodna skupština, da Savjez predloži jedno lice ili jednu osobu, a da Narodna skupština e, ne izglasa tu osobu nego drugu. Ne. Onako kako Savjez da predloži Narodna skuština imenuje. Imali li rezultata konkretnih? Na Naravno da ima rezultata. E, mi smo velikog rezultata. Mi smo ovaj, imamo svoju stavku u Ministarstvu prosvete i kulturi. Zato smo se izborili e, za u, projekte udruženja druženjima nacionalnih manjina. Savez je zajedno sa svojim članicama se izborio u lokalnim zajednicama. Prnjavora, Prijedora, Gradiške, Banja Luke, e, Bijeljini, I tako dalje, ovaj, izborili smo se da imamo svoje stavke za nacionalne manjine. Znači, nacionalne manjine su već unešene u budžet. Imaju svoju stavku i znaju što čime raspolažu. E, do tada je bila neka stavka pritežna u budžetima pomoći, udruženjima, kulturi i ovako. Ne, odvojili smo nacionalne manjine. Odvojili smo Rome. Roma treba uvijek pomoć najviše, najugroženija s nacionalna manjina. Tako da e, ima primjera pozitivne prakse koje kolege u federaciji mogu prepisati. Ali nešto ovdje vidim da je veća politika nacionalnih manjina u federaciji nego u vlasti. Ja vjerujem da u federaciji e, i na nivou Bosne i Hercegovine nikad vlast ne bi bila protiv da se formiraju savezi. Bilo je pokušaje da se formira savez Bosne i Hercegovine, a da se preskoči federacija to za nas nije prihvatljivo. E, Savez nacionalnog manjina Republike Srpske je učestvao sa svim vlastima Bosne i Hercegovine da napravimo strategiju za nacionalnog manjina u Bosni i Hercegovini, koja je 2015. stala i nije dalje nastavita. Mi smo sad uvučili korak dalje i dogovorili sa vlastima Republike Srpskoj da mi napravimo strategiju nacionalna manjina za Republiku Srpskoj. I uradili smo. To je jedini dokument u Bosni i Hercegovini što se tiče nacionalnih manjina. Što ona predviđa? Možete li izdvojiti najznačajnije? Vidite, kad vam kažem da je to najbitniji dokument za nacionalne manjine, sve ono što mi želimo je u strategiji. Strategija podrazumijeva akcijone planove. Vlada Republike Srpske je na naš zahtjev I naravno za aktiv savjeta nacionalna hmanjina, jer mi usko radimo. Savjet nacionalna hmanjina RSA, savjet u Narodnoj iskustvini, odnosno vijeće, i vijeće naroda da Republike i Srpske kubu ostavljaju. Imamo tijesnu saradnju i to pokazuje rezultate. E, Strategija podrazumiva akcijne planove. Na osnovu toga vlada je imenovala tim od 18 članova iz svih ministarstava i e, institucija koje imaju vladiranje s nacionalnim manjinama. Svaki svog domena predlaže ono što treba za nacionalne manjine, a onda sjedamo zajednički tim i kažemo ovo nam treba, ovo nam još treba dodati, tako ćemo raditi sada akcijalno. Možete li, li izvojiti neke najznačajnije planove i strategije, odnosno što podrazumijevaju akcijalni plan, na koji da, se trebaju voditi? Akcijalni se treba podrazumijevaju naredni. školstvo nacionalnih manjina, na jezicima nacionalna manjina, samo ću kratko e, svakako znate da imamo problem sa zdravstvom školstvom što se tiče Roma. Mi smo najviše što se tiče Roma. Mi smo u strategiji naveli tačno šta treba da se uradi. U akcijnim planovima sada tražimo i oni su u izradi. Brzo će vidjeti sve dana. Sve institucije koje se bave pitanjima Zbrnjavan, stambenog zbrljavanja Roma, školstva, zdravstva i sve ono ostalo što treba bit će u akcijnom planom. I zajedno sa udruženjima Roma treba da krenemo i da realizujemo sve te projekte. E, što se tiče zbrljavanja Roma u Moljoj opštini, mi smo to uradili kroz dekadu Roma davnih godina, gdje su Romi zbrinuti bi u jednom momentu svi. Sada su naravno izrasla djeca, nove porodice. Sad se ponovo traže, imam aktivna dva udruženja, Roma u Prnjavor, koji i rade. Ali imamo dosta udruženja Roma na papiru koji ne radi. I zato imamo slabe projekte, slabe rezultate. Ja mogu da kažem da s ponosom da pohvalim neka udruženja Roma u federaciji koji mnogo radi skakanje tu tuzla i da neka ne preskočim koga. Jako ima dosta udruženja koji dobro radi i vidi se rezultatima. Negdje ima problema i među sanjim i manjinama. Ono što sam rekao, manjine se u Republike Srpskoj okupilo oko Saveza i guraju svoje projekte naprijed, guraju svoje interese i sve ostalo. U federaciji manjine više vole politizaciju, ne imaju Saveza, ne imaju koga okupiti i naravno da, da vlast ne ima interese, ne ima partnerski razgovara. Kada pominjate Rome, interesantno je da su zaista pomaci učinjeni tokom dekade Roma koja je prošla, ali uh, kada je u pitanju obrazovanje, uh, da li uh, ro, on, Romi jesu najbrojnija nacionalna manjina u našoj zemlji, ali uh, kada je u pitanju romski jezik, on polako nestaje. Što se radi na području Republike Srpske na tom polju i ne samo romskog, nego i, i ostalih uh, jezika manjina da uđu u Ško, školske programe? Mi, mi imamo problem romskog jezika. Godinama sa vladom Republike Srpske dogovaramo da uh, vidimo među romima uh, osobu koja bi voljela studirati romski jezik. Osobu koja će na svoje sunarodnjake, jednu, dvije, pet, nije bitno, koja bi na svoje sunarodnjake, na djecu u romsku, prenijela to znanje jezika. E, nismo do sada naišli na razumijevanje među Romima, među druženjima Roma. Znači, vlada Republike Srpske nudi da financira svoje to školovanje. Osobi koja bi to rada kod nas, to ne može, ali može u Hrvatskoj i u Srbiji. Znači, da i sada, i sada ovaj, mi tragamo i pozivamo, i ovom prilukom pozivam, koje god volja, mi imamo studenta aruma koji, koji su pravnici, koji su medicinske fakultete završeni. Imamo stvarno pametni djeci, dobre djeci, to, to je dobar narod, fin narod, uh, miroljubiv narod, ali samo treba nam neko ko želi da se školuje, da ga iškolujemo, a mi ćemo se pobrinuti za sredstva. Mi ćemo tu osobu, dvije nije bitno, mi ćemo se pobrinuti za to ali da imamo adekvatnog. Što se tiče drugih nacionalnih manjina i jezika, trenutno je u Narodnoj skupštini Republike Srpske izmjena i dopuna zakona o osnovnom obrazovanju, gdje Savjez nacionalnih manjina preko savjeta i preko kubova poslanika djelovaće djelova amandmanski, sad je to nacrtu, da se ocijenjuju jezici nacionalnih manjina i da se unose djeci kao uspjeh, normalno, prosjek ocina. Iz kog razloga? Mi u italijanski jezik smo imali kod mene u selu u školi 40 -ta godina. Ta djeca ocjenjivana. I neko je došao na ideju nekada da se to više ne ocjenjuje. Fakultativna nastava kad je počela i nije se ocjenjivala, onda neće ni da idu djeca pripadnice nacionalnih manjina sa pravom. Zašto bi ja učio engleski, njemački gdje se ocjenjujem, pa italijanski se ne ocjenjuje. A dok smo se ocinjivao italijanski, imali smo punu učinjenicu djaka, djece i naroda, konstitutivni naroda koji su željeli ovaj, da imaju. Ja imam sreću, moja djeca su izučila tri jezika. I danas im to pomaže u svijetu. Vi imate troje djece. Da, naravno. I danas im to pomaže u svijetu. A sada, ako vratimo, ja se nadam da ćemo dobiti što više polaznika. Bit će nagrađeni jer djete koje uči i treći jezik njega treba nagraditi, a ne zaustaviti ga da ne uči. Ovo je nagrada, ocjena je djetetom nagrada. E, Do takve ćemo sigurno i, i projekata Saveza. E, mi želimo kroz škole da provodimo sve osnovne škole, e, da djeca znaju sa kime žive na ovim područjima moram vam reći da imamo jedinstven projekat u regionu, izučavanje koji se zove Upoznajmo se. Počeo ga je OSC sa opštinama Ropare, Gljevi Gradom, Bijeljnom, davno. Savjez je to preuzeo i raširio na opštinu Prnjavor na Prijedor. Sada smo u dogovoru sa Ministarstvom prosvete kulturi da izdamo jedan svoj priručnik sa pedagoškim zavodom, ministarstvom i zavodom za uđbenike iz koga bi ta djeca učila i pripremila se za to takmičenje. To je nešto što treba doživjeti. Učenici osnovnih škole osmih razreda izučavaju nacionalne manjine, sve nacionalne manjine u Bosni i Hercegovini. I Savjez im pomogne kroz nošnje, kroz rekvizite, kroz što treba. Ne znam šta bi izdvojio iz tog takmičenja da je ljepši. Djeca se pripremaju par mjeseci za to. Pripreme hranu nacionalnog manjina, igrokaz, i na kraju ide kviz znanja. Da jedna, jedna grupa koja izvuka italijane u kvizu znanja može da izvuče pitanje o Roma i Evrima. To je nešto stvarno za doživjet. I to već dugi niz godina se radi u Semberiji. Mi sada, kako kažem, da sa ministarstvom smo podstavili dogovor, izradit ćemo svoj priručnik koji će ići u osnovne škole i dobili smo dozvolu Ministarstva prosvete i kulture RS-a da možemo da uđemo u škole. Šta nam je bit toga svega? Da djeca upoznaju s kime žive i da jednostavno kažemo ovo je suživot. To djete koje je u Bijeljini zna da postoje Italijani u Štivoru, ili zna da imamo Albance u Sarajevu ili da imamo Turke u Tuzli, nije bitno, već Nijemce i sve ostalo. E, vjerujte mi da na moje iznenađenje omadni više objeljni sada loparami u Gljeviku zna o nacionalnim manjinama nego neki moji u mom selu Tarljama. To je svakako rezultat rade i posvećenosti. Meni je bilo zaista zanimljivo kada Sam čitala da je zastupljenost u Skupštini delegata i u Upravnom odboru Saveza je rodna ravnopravnost, odnosno 50% je žena. Vodili ste i o tome računa. Očekivao sam da ćete to pitati. Savez nacionalnih manjina u statutu svom je unio da mora, ima tačno piše u jednom članu statuta, da rodna ravnopravnost mora biti minimalno jedna trećina žena mi, e, ja evo sad da kažem, već sam neki dugi niz godina u Savezu, moji saradnici su 70% žene. I valjda, zato imamo uspjeha u ovku. Ja sušam žene i imam u ovku uspjeha. Vi ste, eh, vodite italijansko udruženje eh, Štivoru u Prnjavoru i od njih ste dobili značajnu nagradu za 15 godina aktivnog rada i, i, i djelovanja. Ja sam, to je jedno od najljepših priznanja, mnogo priznanja ima i od veće Evrope, ali to je jedno od najljepših, to samo priznanje je jedna velika obaveza, mi se trudimo koliko god možemo da prezentujemo svoju tradiciju, kulturu, običaje, vi znate da je karneval Maškare poznato u Štivoru i Maćinu državu, kod Čeha, Italijana, i e, to nam daleko poznato. E, druga stvar, ove godine obilježavamo veliki jubilej 140 godina od dolaska Italijana na područje Bosne i Hercegovine. Koliko je Italijana u Bosni i Hercegovini prema vašim podacima, ne po popisu? Pa ja ne bih nagađao, ali je deset puta više nego popisu. E, ove godine udruženje Italijana Štivor treba da bude domaćin e, jedne velike manifestacije koju bi podijelio dva dana. Jednu bi napravio svečanu akademiju od dolaska Italijana do danas, jer znamo da Italijanci su učestvovali na mnogim izgradnjama izgradnjama objekata i dolazili su kao majstori inženjeri. E, Neki sam mogu da vede radili su i na vječnicu u Sarajevu, na BH poštama, e, radili su mnogi vjerske objekte i tako da imamo šta pokazati a drugi dan bi bilo jedno druženje Italijana Trentina. E, kad kažem Trentina, mi smo e, prnjavili je većina 98% iz pokrajine Trento. Tada je bio južni tilog i kad su se doseljavali 1881. i drugi, odnosno drugi imamo podatak da je, e, došli su radi što se nije mogo tamo živjeti, odnosno vam je Austro-Ugarska na, naseljavala naseljavala ova područja. Tako da od tih 140 godina imamo što da pokažemo javnosti. E, druga stvar, mi smo članica asocijacije Trentina u svijetu. Poznato je da autonom, odnotno provincija Trent, autonoma pokrajina Trentino, ima oko 556.000 stanovnika u pokrajini, a da ima oko pola miliona iseljenika po čitavom svijetu. Mi smo članica asocijacije Trentina u svijetu, koja je sa sjedištem u Trentu, broji oko 280 odruženja u 27 zemalja. Šta Bosna i Hercegovina sada može naučiti od Italije? Molim. Šta Bosna i Hercegovina može naučiti od Italije sada? Bosna i Hercegovina može svašta da učini ako mi znamo to iskoristiti. Ja sam uvijek, uvijek sam rad rekao, Bosna i Hercegovina, ne zna s čim je raspolaži. Toliko imamo nacionalna manjina s najveći ambasadar Bosne i Hercegovine. Nacionalna manjina saradnja sa svojim, svojim matičnim državama, ono što sam rekao malo prije, mnogo mogu da donesu u Bosni i Hercegovini. I uvijek kažem, malo nam Bosna i Hercegovina daje koliko mi možemo da damo. Tako da samo saradnje jedni s drugima, samo suživot na ovim područjima u tim uslovima možemo obstati i možemo jako dobro živjeti. To nam je najljepša poruka za kraj ovog razgovora. Gospodine Rover, hvala vam što ste došli u Sarajevo, u naš studio i bili gosti identiteta. Hvala vam što ste me pozvali, rado sam se odazvao i pozivam vas da pratite naš rad. Svakako, hvala. Hvala. Gledali ste identitete. Hvala za pažnju i